Meteorolog Ivan Ristić podseća da je oktobar 2023. među najtoplijima od kada se vrše merenja, da je srednja mesečna temperatura bila viša za oko 4 stepena Celzijusa. Kako je objasnio, sredinom oktobra došlo je nakratko do prodora polarnog vazduha sa severozapada Evrope, ali u isto vreme je počela jaka ciklonska aktivnost iznad Velike Britanije, koja je uslovila jako južno strujanje i pomeranje polarnog fronta daleko na sever, ali i dolazak toplog afričkog vazduha, koji je 20. oktobra podigao maksimalne temperature ponegde na preko 30 stepeni Celzijusa. Jaka ciklonska aktivnost iznad Velike Britanije se nastavlja i početkom novembra, uslovljavajući relativno toplo vreme, ali i česte prodore talasa vlažnog vazduha, koji će usloviti kišu, ponegde grmljavinu, kratkotrajno jak vetar i pljuskove. Prva nedelja novembra bit će i najtopliji deo meseca. Minimalna temperatura će biti od 8 do 14 stepeni, a najviša dnevna kretaće se od 17 do 22 stepena, kaže meteorolog Ivan Ristić. U petak i nedelju 3. i 5. novembra u Košavskom području se očekuje pojačan jugoistočni, a na planinama jak južni vetar. U ponedeljak i utorak 6. i 7. novembra doći će do kraće stabilizacije vremena. Ristić najavljuje smenu sunca i oblaka uz ređu pojavu kiše i manji pad maksimalnih temperatura koje će se kretati od 15 do 20 stepeni. Od srede 8. novembra do skoro polovine meseca biće promenljivo vreme, povremeno sa kišom i daljim padom temperature, koja će se početkom druge dekade meseca kretati od 3 do 8 stepeni u jutarnjim i od 10 do 15 stepeni u podnevnim časovima. Sredinom meseca ćemo imati kraću stabilizaciju vremena u jutarnjim časovima, po kotlinama i dolinama reka slab mraz i maglu preko dana. U većini krajeva će biti pretežno sunčano, kaže meteorolog. Jutarnja temperatura će biti u padu, a najviša dnevna bez bitnijih promjena. Oko 20. novembra uslediće će promjena vremena. Talasi vlažnog i sve hladnijeg vazduha uslovit će prolazna na oblačenja i postepen pad temperature sa kišom u nizinama i snegom na planinama. Tokom treće dekade novembra jutarnje temperature će biti od 0 do 5 stepeni, a najviše dnevne od 5 do 10 stepeni. Da li će ovo zahlađenje doneti prve pahulje u nižim predelima, vidjet ćemo. U svakom slučaju, postepeno ulazimo u pravu jesen, poručuje Ristić. Prema njegovim rečima, glavna odlika novembra 2023. godine bit će temperatura vazduha iznad proseka za ovo doba godine, naročito na početku meseca, dok će količina padavina biti u granicama prosečnih vrednosti koje za novembar iznose oko 60 mm.